Kompromis u vezi Kosova i Metohije nije lako naći, ali ne treba gubiti nadu da će na kraju biti postignuto neko kompromisno rešenje koje će biti prihvatljivo za obe strane, izjavio je predsjednik Aleksandar Vučić posle razgovora sa predsjednikom Francuske Emmanuelom Macronom. Moramo da uradimo sve kako bismo se približili dogovoru, jer je za Srbiju veoma važno očuvanje stabilnosti, istakao je predsjednik Vučić. Upitali smo predsjednika Istočne alternative Dragana Todorovića da li je moguće postići kompromis za kosovski problem i šta bi taj kompromis podrazumevao za Srbiju. Što se tiče moga mišljenja, kad je u pitanju Kosovo i Metohije ne postoji nikakav kompromis. Postoji samo jedan put, vraćanje Kosova i Metohije u ustavno-pravni poredak Srbije. Kada će to biti, ja ne mogu da vam kažem. Mi treba da radimo da što ubrzamo i da što pre dođe taj trenutak. A kompromis kome pominje Zapad i sad Aleksandar Vučić, znači samo polako da nam izvrše eutanaziju i da mi prihvatimo ono što oni hoće, to je taj sveobuhvatni sporazum koji bi i de facto i de jure priznao nezavisnost Kosova, a ja mislim da to ni u kom slučaju ne bi smelo da se uradi. Govoreći o problemu Kosova kao važnoj tački u okviru napredovanja Srbije na putu ka Evropskoj uniji, predsjednik Aleksandar Vučić je poručio da Francuska želi da se postignu određeni rezultati u rešavanju ovog pitanja, kao i da takvi zadaci neće biti nimalo laki. On je dodao i da je bio vrlo iskren i govorio otvoreno o toj temi sa predsjednikom Francuske, sa kojim se sastao 11. put i koga smatra velikim prijateljem Srbije. Komentarišući izjavu predsjednika Vučića, predsjednik Istočne alternative Dragan Todorović je izjavio da pomenuti kompromis znači da će Zapad probati da nametne svoje ideje koje bi za posljedicu imale priznavanje Kosova od strane Srbije, što, kako Todorović naglašava, ni u kom slučaju ne sme da se uradi.